E sada da vidimo, 70 minuta, 70 sekundi odluke. Opet promašuje prva dva šuta, Kari, 0 od 3 za sada. Evo Šarene. 3. 4. Ovo lijevo krilo je. 5. Ovo lijevo krilo je. 6. Izašla je ova iz obruča. Da vidimo zelena. Pogađa. Pogađa Kari. E sada sredina. Izlazi. 10. 11. 12. Šarena. Promašio je Šarenu. Da vidimo ovu sa 10 metara. Pogađa Kari. I njegova pozicija. Šarene sada. 17. 19. 21. 23. Evo drame. 4 poena treba za izjednačenje. 24. Pogađa Kari. Pogađa, izašla je ova. 26. Da vidimo za titulu. Ide! Steph Curry osvaja takmičenje u šutu za 3 poena. Zadnjim šutem. Zadnjim šutem Steph Curry. Stephen Curry from the Golden State Warriors. Lift it up, Steph. Hoist that trophy up. Drugi put u karijeri. Once again, Ali Laporte. Posle 2015. Još jedna titula za Stepha Curryja.